Prenosi se od Ebu Hureyre radijallahu anhu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: zaista je prvo o čemu će biti pitan rob od blagodati da mu se kaže: zar nisam tvoje tijelo učinio zdravim i napojio te hladnom vodom? Zdravlje i sačuvanost od tjelesnih i duševnih mahana je od najdragocjenijih Allahovih blagodati prema njegovim robovima, pa je stoga s pravom dužan da o tome brine svako ko je time opskrbljen i da uputi zahvalnost gospodaru na tome. Na blagodat zdravlja ukazuje i sljedeći hadis. Dvije su blagodati prema kojima je većina ljudi obmanuta: zdravlje i slobodno vrijeme. Također se prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko osvane zdrav u svome tijelu, bezbjedan u svome društvu, da kod sebe ima hrane za taj dan, pa kao da mu je darovan cijeli dunjaluk. Kada se suočimo s bolestima ili brigom za zdravlje, poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem podučio nas je dovi koja ne samo da traži ozdravljenje, već nas podsjeća na Allahovu moć i milost. Allahumma rabban nas, adhibil basa, išfi anta šafi, la šifaa illa šifauka, šifaan la yugadiru saqaman. Allahu, gospodaru ljudi, ukloni bolesti i podari ozdravljenje, jer ti si onaj koji liječi. Nema lijeka osim tvog lijeka, liječenja koje ne ostavlja traga bolesti. Draga braćo i sestre, ova dova je više od riječi. Ona je priznanje da je Allah izvor zdravlja i moći. Kada je učimo s iskrenim srcem, podsjećamo se na njegovu apsolutnu kontrolu i njegovu ljubav prema nama. Dozivajmo ga, oslonimo se na njega i sjetimo se da je on Ar-Rahim, milostivi. Ako ti je ova dova bila korisna, podijeli je s nekim kome je potrebna. Pratite naš kanal za više korisnih dova i pouka iz islamskog nasljeđa. Neka vas Allah obaspe zdravljem i milošću. Amin.